Mladi futboleri fudbalskog kluba Petrova Gora iz Vojnića iz Hrvatske Republike u pratnji Miodraga Linte, predsjednika koalicije udruženja izbjeglica u Srbiji, boravili su danas u opštini Stara Pazova gdje su sa domaćinima Đorđem Radinovićem, predsjednikom opštine Stara Pazova i saradnicima, obišli kuću fudbala i stadion u Starim Banovcima. Mi smo danas domaćini opštine Stara Pazova, videli smo kuću fudbala, evo fudbalski klub Dunav i još ćemo obići u Belegišu sportsku salu i tako malo prosto da se ovi mladi ljudi vide kako mi ovdje živimo, kako se mi bavimo sportom na našoj opštini, tako da prenesu utiske naravno tamo svojim prijateljima. Ovu posjetu je organizovao Odbor za dijasporu Srba u regionu u saradnji sa Koalicijom udruženja izbjeglica i Zavičajnim klubom Kordunaša u Srbiji. Ovaj fudbalski klub je jedini srpski klub na Kordunu, ali u njemu igraju i deca drugih nacionalnosti. Verujemo da na ovaj način ćemo poslati poruku mladim Srbima i inače srpskom narodu sa Korduna da nisu zaboravljeni i da uvijek mogu računati na našu podršku. Ovom prilikom želim posebno se zahvalim i predsjedniku opštine Stara Pazova, gospodinu Radinoviću, koji ne samo ovom prilikom, nego za vrijeme svog mandata pokazuje poseban senzibilitet za krajišnike, odlazi u naše krajeve, pomaže maksimalno našim ljudima. Ovo je početak jedne duže saradnje i na sportskom i svakom drugom planu, a poruka koju će poneti sa sobom kući je dobrodošlica i domaćinski odnos koji su ih dočekali u opštini Stara Pazova. Ovdje i ovo je dobro za naše dečke što su došli vidjeti ovdje, pošto su puno bolji uslovi nego kod nas. I nekako mi smo ipak srpski klub neki u Hrvatskoj gdje imamo malo novaca, pogotovo za nas, tako da nekad dečki vide, dobro je za njih da vide kako ostali žive. Mislim da je ovo za sve, pogotovo za ove mlade nogometaše, fudbalere, jako veliko iskustvo koje tamo ne mogu vidjeti, a i za nas starije nešto što s prvi put vidimo u životu. Vidimo da ovdje puno bolje uslove fudbaleri imaju na ovim terenima. Kod nas je to nezamislivo. Na našoj općini koja raspolaže sa puno manjim i financijskim sredstvima i to isto tako i naš nogometni klub. Prije svega želim da se u ime Kordunaša koji su ovdje u Srbiji došli 95. i kasnije i oni koji su ranije došli u ranijem periodu, da se zahvalim domaćima na ovakvom divnom prijemu, na ovakvom programu, sve ono što smo vidjeli u opštini Stara Pazova, ovo ostavlja sasvim jedan pozitivan utisak na sve nas, a posebno na naše zemljake, braću Kordunaše koji su došli u posjet kod nas. Mladi fudbaleri iz Vojnića u subotu će odigrati dve prijateljske utakmice između juniora i seniora fudbalskog kluba Fruškogorac iz Sremske Kamenice.